Bosni i Hercegovini je porušeno 614 džamija. Nijednu džamiju nije obnovila Evropska unija. Dakle, nijednu. A ovo je pitanje, dakle, za zvaničnike Evropske unije. Ja to njima kažem, naravno. To sam govorio i u Briselu, gospođi Mogherini. Kako je moguće, dakle, da... Pogotovo što naglašavam da su to evropske džamije. Ovo nisu afričke džamije ili nisu džamije azijske. Ovo su evropske džamije. Dakle, ovo je na evropskom tlu i tako dalje. I šta vam kažu? Zašute.